Poštovani gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Na lokalnim izborima u Herceg Novom Demokratska partija socijalista osvojila je 13 mandata. Udruženje građana Izbor 9, koalicija SNP-a Demokratskog fronta Narodne stranke 8, SDP i Novska lista po 2 mandata. Pokazali su rezultati nakon glasanja saopšteni iz izbornih štabova partija. To znači da nijedna partija ili koalicija nijesu osvojila apsolutnu vlast, jer Skupština opštine Herceg Novi ima 34 odbornička mjesta. Autoput Bar Boljara je najvažniji razvojni projekat u istoriji Crne Gore. Također, ovo je najbolja potvrda ispravnosti ekonomske i ukupne državne politike, koja je od najzaostalije Jugoslovenske republike Crnu Goru dovela među najrazvijenije države Zapadnog Balkana, poručuje crnogorski premijer Milo Đukanović, prisustvujući prezentaciji projekta izgradnje prve dionice autoputa Bar Boljare. U okviru spomen hrama Svetog Dimitrija u Lazarevcu uz vojne i državne počasti obilježena je stogodišnjica Kolubarske bitke, najznačajnije bitke između vojske Kraljevine Srbije i Austro-Ugarske u Prvom svjetskom ratu. Predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić rekao je da je poruka naših velikih predaka da Srbe ne možeš da pobijediš osim ako ih ne podijeliš. Ustavni sud Srbije odbacio je zahtjev za ocjenu ustavnosti Briselskog sporazuma, jer je većinom glasova ocijenio da je riječ o političkom, a ne o pravnom pitanju, piše današnja Politika. Ustavni sud je na 40 stranica obrazložio odluku o odbacivanju predloga za ocjenu ustavnosti Briselskog sporazuma, ali obrazloženje još nije objavio na svom zvaničnom sajtu, prenosi Politika. Ivica Dačić, koji je na 9. kongresu ponovo izabran za predsjednika Socijalističke partije Srbije, poručio je da ima čast i obavezu da SPS sačuva ne samo kao stranku, već i kao ideju. Odnosi moraju da se razvijaju samo na bazi jednakosti i uzajamnog poštovanja interesa, a pokušaj pritisaka na Rusiju nemaju nikakvu perspektivu, naglasio ruski ministar inostranih poslova Sergej Lavrov u toku sastanka sa američkim državnim sekretarom Johnom Kerryjem, koji je završen kasno sinoć. Vrijeme u Crnoj Gori danas umjereno, potpuno oblačno, u toku dana uglavnom suvo, a u toku noći u južnim i centralnim predjelima očekuje se povremeno kiša. Dnevna temperatura vazduha za danas od 5 do 15 stepeni. Pratili ste vijesti Srpske televizije. Zahvaljujem na pažnji.